بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Imamo još neko zanimljivi poruka iz sure Enfal, evo baš na današnji dan, dan Srebrenice. Riječ je o borbi Bedru. Allah Dželešanu govori i što je malo teško shvatiti. Kaže, nisi ti, kaže se pejgamberu, falam takvu, nisi ti ubio, jer je Bog ubio. Nisi ti bacio onu strelu, onaj, nego je velakinnala hrema, Allah je bacio ono kad gađaš. Da bi, kaže, Allah iskušao vjernike sa lijepim iskušenjem. Evo, jeste li čuli da ima lijepo iskušenje? Ovo da Allah spominje, lijepo iskušenje. Iako su belaji, ovdje su belaj, od ovoga, minhu belaen, ovo je arapska riječ belaj. Znači, što bi rekao Abdul Kadir Gailani, ja volim belaje jer belaji vole mene. Ashabi se radovali više belajima nego nagradama. Nije bilo strah nagrade, nije belaja. Jer kad ti Allah šalje belaj, to je znači dobro. Allah te testira, hoće da se približiš, tako dalje. A kad ti šalje nešto od dunjalka, to mora biti opasno. Tako su oni razumili i tako to je pravo. Samo mi naopako razumijemo. Dobro, i znači ovdje samo hoće se reći da su ashabi ili ta Božja vojska bili instrument preko koji Allah radi. I danas uvijek je tako. Znači, mi smo samo produženo božansko djelovanje. E sad je ovdje problem, kad se nešto dešava loše, evo sad na Bedru, tu su bili šehidi, a oni ubice, oni su džehenemlije. A mora neko biti džehenemlija da bi neko dobio dženet. Ne mereš sam sebe ubiti, biti šehid. Mora te neko drugi ubiti, pa da budi šehid, to je to. Ali da bi ti dobio dženet, treba on džehennem. Isto kad tebi neko pomakne među, ti mu halališ, ti dobiješ dženet, on džehennem. I onda bi trebaš hvalati. Ne bi se smijeli reći hvalite što smo ubiju, ali onaj, volja umrti ovako i onako. A najlakše je umrti kako je neko na lahom putu. Najmanje podnosi bol smrti. Samo je to teško sa šerijetskog aspekta, ne smije se opravdavati. Zato, eto, da Allah smeti spletke oni što poriču nevjernika. Znači, Allah stoji iza projekta. Bez obzira koliko oni, onaj, kad ga tjelova na drugoj stranici piše, da govori, jel da ubiju, protjeraju sve to. Ali ima Allahov projekat, ne mogu oni ubiti kad oni hoće. Nego ima Allahov kader, određenje. Eto, vi se želeli pobjedu, došla vam je pobjeda. I zato nemojte biti oni koji kažu, čuli smo, nismo čuli, to su najgora stvarenja. Da Allah zna da u nekim ljudima ima ikakvog dobra, Allah bi dao da čuju, ali oni ne čuju i oni se okreće, neće nikad valjati. Znači, to je tako. Ima ljudi koji su taki i on umire takav. Kaže, kako nije skonto vidi sve vidio što mu se dešava to, a ne. Kaže, on se okreće jer je takav. Zato poziva vjernike, kada se pozovete Allahu i pejgamberu, odazovite se da bi oživili. Jer čovjek bez vjere je mrtav. Vjera je energija koja ga pokreće. I bojte se smutnije koja neće zadesiti samo one koji čine smutnje. Znaš kad neko zapali tamo vatru, kaže pa dobro neko gori i kod njega gori. Leto ti dima i tebi tamo. Znači mi često tako razmišljamo, hajde nek nije kod mene, ali doće dim, doće i požar, mora se i zapaliti dalje. Zato ko čini smutnju, ako ga ne spriječite, ta će smutnja se proširiti dalje. To je taj problem. Zato se ga bojite toga, Allah žestoko kažnjava. I sjetite se kada vas je bilo malo, pa vas je Allah pomogao. Znači, nebitno je koliko je. Kada Allah pomaže, nebitna je količina, nego kvalitet. I zato vjernici kada nemojte iznevjeriti ugovor koji ste s Bogom potpisali, a znate to, to je taj ugovor. Ja sabi kada u 40 godini obnavljaju ugovor sa Allahom. To uzbiljili bi se. U 40 godini bi se uzbiljili. I znajte da smo vaša imetci i vaša djeca fitna, vidiš. Mi volimo imetak, volimo djeca, to je fitna. Baš ono što najviše voliš, to ti je fitna. To je iskušenje. Nije toliko ni rat iskušenje, ili ćeš ubiti ili će te ubiti. Ali iskušenje ti je žena ili ne žene, imetak i djeca tvoje. Ovdje nisi spominuti žene. Na jednom drugom mjestu se spominju baš i žene. Žene, imetak i djeca. To je fitna. Fitna. Ne mre veća fitna biti. Mi jer mi zbog imetka smo na sudu. I sa djecom belajšimo. I zato znajte, vala nama ovako fitna, dobro to. Da, kada Allah velika nagrada, ko se sačuva.
O vjernici, ako se budete Allaha bojali, imat ćete rezon kako da postupite. Furkan, i Allah će vas očistiti grijeh oprostiti. Znači, kad se Allaha bojiš, ti ćeš dobiti otprilike kako ćeš postupiti. Nekima ljudima Allah nasl daje neke stvari da se razotkrije i da ima trasu. A pengamberi su bili uvijek pod tom kontrolom. Znači, kad nešto ne znaš šta ću raditi, kažu da bi Šafija, ne znam, Tejmije, kad ne znaš šta neki problem riješiti, otiđi u pustinju i glavu u zemlju. I ovako sam sebe ono gnjavio, da mu Allah da rješenje. Jer težak slučaj ne mere riješiti, pa ja rekne, jarabi daj, lako je kad imaš propis, znaš, trebaš klanjati, dođe situacija, ne znaš kako postupiti. E onda, rekneš, jarabi, daj mi neki šaret, daj mi neki znak, hoću li ili neću. Hoću sad seliti odavde ili neću, primjer radi. Znaš, to, hoću li se ženiti, se neću sad ženiti, kako. Evo sad u ovom vremenu, smutnije. I vidi dok su oni išli, nevjernici, mušnici, da su oni govorili koji bi slušali Kur'an, pa kada moramo i mi nešto slično napisati. Ej, Allah im zazvao da jednu rječenicu napišite, ne mogu je rječenci, pa mogli smo i mi nešto kada je slično napisati. Pa da nek nas Bog kazni kada je s nebesa, ako je to istina. Da nek kamenje na nas pusti, doto su Boga izazivali. I onda Allah kaže s ovim ajetom, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Pa neće i Allah kazati dok s tim živima, neće, zbog tebe, pengamere. A kazni bi, mušite, baš s nebesa bi kazni. Ali neće ni vas kazniti poslije dok budete oprosta tražili nas poslije. Znači, dok se Muhammede ti među njima neće ih kazniti, zato što je on milost svetova. A neće nas ni kazniti poslije njegove smrti ako budemo oprosta tražili. Pa eto, molim Allah da budemo oni koji svaki dan najmanje 100 puta oprosta tražili. Amin.